Na odeljenju hematologije Vojnomedicinske akademije u Beogradu izbio je požar. Manji požar koji je večeras izbio na VMA brzom reakcijom vatrogasaca saniran je u 20 časova i 30 minuta, a u njemu nije bilo povređenih osoba. Zbog gustog dima izvršena je evakuacija pacijenata i osoblja sa viših spratova na niže. Manji požar izbio je oko 19 časova i 30 minuta na 4. spratu Vojnomedicinske akademije u delu poliklinike VMA, odnosno funkcionalne dijagnostike, reumatologije i hematologije u kojima nema ležećih pacijenata. U požaru koji je izbio u kabinetu za reumatologiju u polikliničkom delu VMA niko nije povređen, rekao je glavni dežurni hirurg dr. Boban Đorđević novinarima. Đorđević je dodao da u trenutku požara nije bilo nikog u ordinaciji, a da povređenih nema jer su pacijenti brzo evakuisani, dok su nepokretni pacijenti prebačeni u šok sobe. Uzrok se još uvek ne zna, a do vatre je došlo na instalacijama, rekao je Đorđević, koji je dodao da za sada nije procenjena šteta. U gašenju požara učestvovalo je 7 vatrogasnih vozila.